Više od 40 mališana u opštini Petrovo od 1. novembra postaće korisnici vrtića. Počeće sa radom obdanište u ovoj lokalnoj zajednici koja do sada nije imala objekat za smještaj djece predškolskog uzrasta. Objekat vrtića je renoviran i spreman da primi djecu. Sredstva koja su uložena u uređenje i opremanje objekta vrtića iznose oko 250.000 konvertibilnih maraka. 150.000 konvertibilnih maraka izdvojeno iz kabineta predsjednika za adaptaciju i opremanje ovoga vrtića. Ministarstvo prosvjete i kulture je također učestvovalo sa 30.000 konvertibilnih maraka, UNDP isto tako negdje sa 40.000 maraka, World Vision, opština Petrovo. Vrtić u Petrovu nova je organizaciona jedinica Dobojskog obdaništa Majke Jugovića. Osnivanje organizacione jedinice obdaništa u drugoj lokalnoj zajednici jedinstveni je slučaj u Republici Srpskoj. Grad Doboj izašao je u susret opštini Petrovo, čime će uštedjeti na administrativnim troškovima. Samim tim neće imati dodatne troškove za menadžment, za ljude tehničku, da kažem, službu koja već ima, koja postoji u našem gradskom vrtiću, i to je nešto što je domaćinski, što je racionalno. I opet kažem, čestitam načelniče i siguran sam da će biti zadovoljni i vaši građani. Opština Petrovo obilježila i Miholjdan. Dani slavu opštine uručene su opštinske nagrade i priznanja. Povelja opštine Petrovo Miholjsko ljeto dodijeljena je predsjedniku Republike Srpske Željki Cvijanović. U okviru dodjele nagrada i priznanja plaketa opštine uručena je ljekaru Zoranu Blagojeviću, koji je predsjednik Skupštine opštine. Pripada svim ljudima koji su živjeli zajedno sa mnom u ovo vrijeme, koji imaju energije i ljubavi za ljude i za ovaj kraj i za Republiku Srpsku. Opština Petrovo važna je za vladu Srpske, poručuje ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić, dodajući da ova lokalna zajednica ima značajan poljoprivredni potencijal. Prema podsticajima, negdje godišnje oko 100.000 maraka se slije na račune poljoprivrednih proizvođača ovdje u Petrovu. I vidimo da ta sredstva ne rastu, ali ne padaju, što znači da imamo jednu konstantnu proizvodnju. Načelnik opštine Petrovo je najavio da će u narednim mjesecima tražiti načina da se iznađu sredstva za proširenje kapaciteta vrtića, s obzirom da je trenutni kapacitet 44, a broj prijavljene djece je više od 70.